svih naših regiona, bolje efikasnije operativno postupamo, da imamo... Vlada je opredijelila više milijonska sredstva za realizaciju videonadzora u gradovima. Prva faza se realizuje u Podgorici, Budvi i Baru, a u sljedećoj godini realizovat ćemo videonadzor i u opštinama Nikšiću, Kotoru i Herceg Novom. Ovaj posao i ovaj projekat izuzetno značajan, radimo zajedno sa lokalnim samoupravama sa ciljem da kriminala bude što manje na našim ulicama, na javnim površinama, da zaštitimo našu djecu od narkotika, a posebno od ulične prodaje droge, da omogućimo policiji da lakše sprječava krivična djela i prekršaje, da poboljšamo bezbjednost saobraćaja, da omogućimo gradskim službama i inspekcijama da lakše i efikasnije rade svoj posao, jednom riječju da pojačamo preventivu, a samim tim ćemo i poboljšati sigurnost i bezbjednost svih naših građanki i građana. Ja sam danas ovdje zajedno sa gradonačelnikom Podgorice, gospodinom Ivanom Vukovićem, pogledao i zajedno otvorili ovaj komandno-kontrolni centar koji je pozicioniran u centru bezbjednosti Podgorica, a videonadzor u Podgorici je postavljen na 35 lokacija. Ovaj videonadzor je urađen u skladu sa najvišim evropskim standardima, sa strogim poštovanjem pravila kada se radi o podacima građana i o zaštiti njihovih ličnih podataka i nema straha da će se s ovim sistemom narušiti privatnost naših građana. Koristim priliku da najavim da ćemo u sljedećoj godini u skladu sa zakonskim rješenjima koja predviđamo ugraditi u novi zakon o Ministarstvu unutrašnjih poslova u skladu sa najboljim evropskim praksama sagledati mogućnost da na uniformama naših policajaca koji su stalno u neposrednoj komunikaciji sa građanima ugradimo uređaje snimanja i nadzora sa ciljem da zaštitimo integritet policajca, a da zaštitimo i građane od eventualne zloupotrebe ili prekoračenja ovlašćenja policajaca.